Gošća Dnevnika Aleksandra Pandurović, članica glavnog odbora SDS-a i poslanica u državnom parlamentu. Još jednom, dobrodošla. Hvala vam na poziv. Postoji li trenutno većina za sastav nove vlade u Republici Srpskoj? Pa ono što sigurno znam jeste da SNSD, odnosno Milorad Dodik, u ovom momentu nema 42 poslanika. Nemojte me pitati kako to znam i ko su ljudi koji nisu uz njega, na koje on računa, ali to vam odgovorno tvrdim da je tako. Srpska demokratska stranka, evo danas je glavni odbor donio zaključke, u predstojećem periodu krenut ćemo u razgovore i sa partijama koje nisu iz Saveza za promjene, tu mislim i na Socijalističku partiju i DNS i koaliciju Domovina, i mi smo uvjereni da ćemo vladu na kraju i formirati. Hoćete li ponuditi mjesto premijera lideru SP-a Petru Đokiću? Evo, na taj način bi nekako mogli i riješiti tu dilemu, u stvari osigurati većinu. Pa bilo bi neozbiljno sad u ovom momentu pričati o funkcijama, jer glavni odbor danas uopšte na tu temu nije razgovarao. Ono što smo mi na glavnom odboru rekli, što je zaključak glavnog odbora, jeste da nas interesuje programske koalicije. Nas ne zanimaju ni funkcije, ni fotelje, gdje će ko sjesti, ali nas zanima šta možemo uraditi da konačno građani Republike Srpske počnu bolje da žive, da Republika Srpska krene pravcem kojim treba da ide, a to je pravcem izvlačenja iz ovog ekonomskog beznađa i siromaštva u kome smo se našli. Naravno, u toj vladi će Srpska demokratska stranka insistirati da mi imamo neke funkcije koje će nam omogućiti i da uđemo u oštar obračun s kriminalom i korupcijom. Tako da ja mislim, ukoliko iz druge strane bude postojala iskrena volja da se programski dogovorimo oko prioriteta i stvari koje moramo uraditi, da će najmanji problem biti podjela funkcija. Hoćete li Dodiku ponuditi neko mjesto? Ja sam rekla s kim ćemo razgovarati. Glavni odbor je također glasno i jasno jednoglasno rekao da jedina partija s kojom nema pregovora i razgovora je SNSD. Gospodin Dodik je ponovo izabran za predsjednika Republike Srpske i već je najavio da će mandat za sastav vlade ponuditi kandidatu koalicije koju predvodi njegova stranka, dakle SNSD. Sad, može li se desiti da Dodik na neki način izigra, tako da kažem, dogovor koji je imao sa DNS-om i sa SP-om i to mjesto ostavi za svog čovjeka iz SNSD-a? Pa on ima ustavne mogućnosti što da uradi. On prvo nema konačan dogovor sa DNS-om i Socijalističkom partijom. I ako pogledate, on je prekriče rekao imam ime mandatara, evo juče idu na sastanak u Zvorniku sa Markom Pavićem i Petrom Đokićem i tu ćemo se sve dogovoriti. I onda smo nakon tog njihovog sastanka vidjeli da će se u stvari nastaviti dogovarati i da im je jedina zajednička izjava da su postigli visok stepen saglasnosti. Mene je to, moram priznati, neodoljivo podsjetilo na prethodne 4 godine kada smo imali sesije lidera što po Briselu, što ovdje, i kada se svaki sastanak dogovarao, završavao tim da imamo visok stepen saglasnosti, a u stvari se nikad ništa nije dogovaralo. Može li se očekivati iznenađenje? To bi priča na početak nekako. Koje iznenađenje? Da Milorad Dodik formira? Iznenađenje u formiranju vlade. Da Milorad Dodik ne bude taj koji će odlučivati. Da Milorad Dodik je taj koji daje mandat. On ima mogućnost da opstruiše, da ne da mandat onom ko zaista ima većinu, ali u tom slučaju padaju sve njegove priče o zaštiti Republike Srpske, jer to predstavlja direktan udar na volju građana i ono što se zove Narodna skupština. I to bi bilo krajnje neodgovorno da uradi. Mislim da bi se u tom slučaju suočio sa onako prilično nezgodnom voljom građana Republike Srpske po njega. Ja se ipak nadam da će on poštovati Ustav i da će dati mandat, iako i u samoj kampanji, ja ću vas podsjetiti da je on govorio Mladen Bosić ako donese i 60 potpisa neće dobiti mandat. To je produkovanje krizi, ukoliko to uradi. Ako SDS bude u vlasti u Republici Srpskoj, hoćete li biti dio vlasti na državnom nivou? Pa ja vjerujem da ćemo mi biti sasvim sigurno i dio vlasti Savjeta ministara, a i da ćemo učestvovati u vladi Republike Srpske. I mislim da Srpska demokratska stranka ostaje pri platformi koju smo postigli, i to je 5 partija narodnjačke orijentacije. Vidimo da su, evo, 4 sasvim jasno. HDZ je napravio neku osobniju s Dodikom, ali
Mislim da će se na kraju i HDZ pridružiti ovom bloku narodnjačkih partija, jer pravljenje bilo kakvih osovina oko kojih bi neko drugi pravio oscilacije, u ovom slučaju to je poruka SDA, da su oni ti koji treba da se vrte oko osovine, odnosno da preuzmu ulogu Zlatka Lagumđe iz prošlog saziva, kada smo vidjeli kako je završio Zlatko Lagumđe zato što se vrtio oko neke postojeće ose. Mi naravno nemamo ništa protiv HDZ-a i Dragana Čovića, ali imamo protiv bilo kakvih osovina koje znači samo produkovanje novih problema. Mislim da volju svih treba poštovati. Vidjeli smo malo prije da je nova Evropska komisija danas preuzela dužnost. Međutim, u njenom sastavu nema komisara za proširenje. Ova funkcija je praktično ukinuta. E sad, je li to poruka za buduće kandidate, buduće članice? Šalje li se neka poruka na taj način? Pa mi smo ovdje vrlo često to pitanje članstva onako posmatrali malo previše optimistično. Treba da znamo i kad nezvanično razgovarate s predstavnicima Evropske unije da su tamo vrlo podijeljena mišljenja. Postoje oni koji smatraju da je ulaskom Hrvatske u Evropsku uniju taj proces treba završiti. Postoje drugi koji pak smatraju da ovaj ostatak Balkana koji nije ušao u Evropsku uniju treba da uđe u paketu. Pa čak i ako idemo u paketu, pogledajte, molim vas, koliko je samo Bosna i Hercegovina zaostala za Srbiju. Mi ne možemo da stignemo u Srbiju, a kamo li da stignemo u naredne 4 godine da uđemo u Evropsku uniju. No to nije razlog, bez obzira kakvu nam oni poruku šalju, da mi ovdje ne počnemo da se bavimo evropskim vrijednostima i da ovdje, da nam to bude neki motiv da evo sad oni nas neće u naredne 4 godine, pa hajdemo da mi sad ništa ne radimo u naredne 4 godine. Ne, ja mislim da mi treba ovdje da gradimo evropske vrijednosti, da ovdje primjenjujemo evropske standarde, jer je to interes građana svih Bosne i Hercegovine. Kako ocjenjujete trenutnu regionalnu saradnju? Posebno ponašanje u Srbije, naročito u predizbornoj kampanji u Republici Srpskoj. Regionalna saradnja mene raduje što ide uzlaznom putanjom i što smo konačno počeli da se bavimo budućnošću i onim što je interes svih, a to je kako da uvežemo ekonomiju regiona, kako da nam svima ovdje bude bolji. S kojim to zajedničkim projektima možemo ići ka Evropskoj uniji i ostalim međunarodnim fondovima. Srbija je imala status kakav su i rekli da će imati koji je jedini odgovor ni prema građanima Republike Srpske, prema građanima Srbije, a to je da se ne miješaju izbore u Republici Srpskoj. I evo vidjeli smo da i predsjednik vlade Srbije, gospodin Vučić i predsjednik Srbije, još uvijek se nisu ni izjasnili ovim izborima ovamo, jer čekaju da ti rezultati budu konačni, pa da onda eventualno čestitaju pobjednicima rezultate izbora. Bilo je jedno izlijetanje potpredsjednice vlade gospođe Zorane Mihajlović koja je to prije cika proglasila rezultate u Bosni i Hercegovini, ali ne treba zaboraviti da je ona bila dugogodišnji saradnik Milorada Dodika i njegov savjetnik u njegovom kabinetu. Tako da to vidim kao jedno samostalan, nesvrtan gest prilično. Hvala vam lijepo što ste izvojili vrijeme. Bilo gošće. Hvala vam. Hvala lijepo.